troppo sognato, ciao. Che Dio di te. Dai, dai, vieni. Presveto, prečisto, preblagosloveno, slavno, vladešte našu Bogorodicu, Hrista, Djevu, Mariju, sa svima svetima, sami sebe jedni druge sa život svoj, Hristu Bogu predajmo. Jer je Tvoja moć i Tvoje carstvo i sila i slava Oce i Sine Svetoga Duha, sada u vek i u vekove vekova. Do sada preminule pravoslavne oce i braće našu koji ovdje počivaju. Ajde Bogdana, daj Bogdana, ajde ljubi Bogdane.
Ajde, ajde, gosti, gosti, gosti. Idemo dalje. Ajde, ljubi. Ajde. Ajde, on bio, ajde. Mala deca, ili ne znam mala deca? Evo da si ajde, mala, samo... Kako se zove? Muka, ajde ova. Komšijamo, jel ti? Komšijamo. Čekaj bre, vi ste velike svi, daj ovu malu. Ajde, daj, daj malu te. Vlado, brate, vrtom banje vrte.
vidiš kao to je. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmerni, pol nas. Dajte pađen po vam. Jao, kako će sveti Bože? Oče naš koji si na nebesima, neka se sveti ime tvoje, neka se zato tvoje, gdje volja tvoja. Maknite se svi nas za 10 metara. Svi dole, 10 metara. Još, još, još. Ajde, ajde. Sonco pravdi i se dje vjede se smisla pivo odloga od vodi slava tebje proste svo tvoje i se Bože osijaj mirovišće razuma nebo zvijezda Božješi zvijezdoju, učakusja tebe kladi, slava tebje. Rožnjstvo tvoje, Hriste, nebo zvijezda, služjaši zvijezdoju, učakusja tebe klanjati sja. Prečiste matere, sveti slavnih i sehvalnih apostola, sveti srpski prosvetitelja, učitelja Simeona, vjerotočitelja Save, Arsenija, Maksima, Vasilije, Petra, svetoga Vasilija, ostružnja. Sveti da nas pomiluje, spasi nas, jako blagi čelovjeko ljubi. Amin. Amin Bože, daj nekom bude na zdravlje i spasenje. Srećan praznik, Hristos se rodi. Hristos se rodi. Hristos se rodi. Na zdravlje i spasenje, da u zdravlju sutra u 5 sati na svetu liturgiju, posle svete liturgije i pričešća, bit će lomljenje česnice.